Sezonski radnici poseban su problem kada govorimo o sivoj ekonomiji o zapošljavanju, jer su procene da u Srbiji na sezonskim poslovima trenutno radi preko 300.000 ljudi na crno, a oko 60% u poljoprivredi. Suština projekta je donošenje novog zakonskog rešenja koje će omogućiti da jako velik broj sezonskih radnika koji se trenutno nalazi u crnoj fazi, odnosno koji ni na koji način nisu prijavljeni i ne postoje u sistemu, budu prijavljeni i na pojednostavljen način uvedeni u legalne tokove, kaže Tisa Čaušević iz Naleda. Ono što bismo mi želeli da postignemo na ovaj način jeste da svako ko zapošljava radnike na ovim poslovima ima mogućnost da dan za dan na vrlo jednostavan način elektronskom prijavom, odnosno odjavom istog tog dana omogući da sam radnik ostvari neka svoja prava, a da i on kao poslodavac ima neku vrstu garancije da je zapravo uveo tog radnika u legalne tokove. Ono što je isto tako jako važno da se napomene jeste da su sami porezi i doprinosi koji će biti plaćeni na ovaj način biti višestruko umanjeni nego što je trenutni zapravo okvir prema trenutnom zakonu o radu. Projekat se sprovodi u saradnji sa Nemačkom organizacijom za razvojnu saradnju, a ovom tematikom NALED se bavi od 2015. godine, dok je projekat limitiran na 2 godine. Iako se rešenje donosi na državnom nivou, potrebno je aktivno učešće i svih lokalnih zajednica, napominje Aleksandar Borković, zamenik predsjednika opštine Bačka Palanka. Naš je cilj da pomognemo koliko god možemo u dovođenju red ove problematike. Naše odeljenje za poljoprivredu u okviru opštinske uprave u svakodnevnom kontaktu sa svim poljoprivrednim proizvođačima i u svakom slučaju poznajemo kompletnu materiju, tako da će cela služba da bude u funkciji i sprovođenja, ja se nadam, budućnosti ovog zakona i svih drugih problema u oblasti poljoprivrede. Predstavnici resornih ministarstava NALED-a i Nemačke razvojne agencije GIZ u vladi Srbije potpisali su memorandum o sprovođenju projekta povećanje prilika za zapošljavanje sezonskih radnika tokom ove godine, a kao rezultat ovog projekta smatra se da će se sljedeće godine povećati broj registrovanih zaposlenih koji će imati penzijsko i invalidsko osiguranje.